أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah kaže i nastavi savjetovati, zaista savjet koristi vjernicima, a ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. Surata Zariyat 56 i 57 ajet. Jedan najbitan stvar za čovjek je da on treba da razmisli o tome zašto je on je stvoren. I treba svaki od nas misli zašto smo stvoreni. I kao muslimani mi vjerujemo da Allah nas stvorio. I onda zašto je Allah stvorio nas? I šta je taj svrh? Obično mi pratimo, mi gledamo da čovjek se rodi ovdje, prvo bude kao dijete, onda bude mladi i na kraju ostane star čovjek i onda ode odavde. Svaki dan slušamo, čujemo, mnogi ljudi, oni su napustili ovo svijet, a idu na drugom svijetu. I svaki čovjek koji ima za svog ovo svjetski život, on pokušava da njemu bude lagano, da njemu bude lakše, da njemu ne pogodi neki bolest i da njemu ne nadvlada neki teškoće i da jednostavno on vodi jedan miran život. I čovjek da li pokušava zato ali ne pokušava ili želi u tome. I časni Kur'an nama govori ako hoćete da saznate zašto ste stvoreni i šta je svrh za vaš života. I onda Allah kaže ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. Ovo kada se kaže u Kur'an džin, to ne znači mimo čovjek neka druga stvorenja, nego ovo je širok pojem koji je koristan za ljudi isto, na primjer kao veliki ljudi, bogati ljudi, velike sile, veliki narod, bogate nacije i za njih isto koristan taj termin džin, a ovo to je džin i ins i nas se zove kao obični ljudi. Allah kaže ja sam vas stvorio da obožavate mene. I to je isto taj pojem obožavanje je veliki pojem i širok koji obuhvata sve život od čovjeka. Ne samo da obožavamo Boga, nego ovo je svrh da mi živimo prema Božje naredbama kako je Allah očekuje od nas i tako treba da mi vodimo svoj život. I ako čovjek sluša taj Božje naredbe, onda Allah njega pomaže, otkloni njegove teškoće, zato što on postane njegov rob. Ovo abd znači Božji rob. I kada čovjek na istinski način postane Božji rob i Allah postane njegov gospodar, njegov Bog, i onda on kaže
ja ću uzeti tvoj teret, ja ću olakšati tvoj život. Ako čovjek slijedi prema toj opustavama i koje nama su pokazali Božje poslanike koji su dolazili kroz razni tokom ovo razni vremena od Hazreta Adama a.s. do naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I poslanik isto je bio čovjek, svaki poslanik bio čovjek, kao ostali ljudi. I on isto ima sve osobine kako obično čovjek ima. Ali zato što on postane potpuno Božji rob i onda oni su uspjeli da završi taj stvar zašto su Allah ni stvorili. I na druge strane, ako neko misli, ako je Allah stvorio ovo ljudi za sebe, ako je Allah stvorio ljudi da oni postanu njegovi robovi, onda mi vidimo u svijetu masovno ljudi, oni nisu priznali Bog, oni ne vjeruju u Boga, oni ne traži nikakvu pomoć. I pošto oni nisu postali Božji robovi, onda Allah nije njihov Bog. I zato Allah ne uzimi nikakva briga za takvi ljudi. Možda za svjetske stvari do neko nijevo oni postignu. Allah tako je stvorio ovo svijet da napravio prirodne zakoni i onda svaki čovjek je dužan da on prema tom da trudi i onda kroz svog dijela, kroz svog truda on stigne do nekog nivo. Ali nama kao muslimani, nama je bilo rečeno da mi postanemo Božji robovi i to jedino možemo da postignemo ako shvatimo svrh naš života, zašto Allah nas stvorio. I mi ćemo njemu vratiti jednog dana. I zato sada mi imamo prilike da ispravimo svoj pravac, da postanemo Božji robovi, da potpuno pokoravamo kao su ostali poslanici, oni su pokoravali za Boga. Za Hazret Ibrahim a.s. se kaže iz kala lahu rabbuhu aslim, kala aslamtu li rabbil alamin. Sjeti se kad je njemu njegov gospodar rekao pokori se. On je rekao ja sam se pokorio gospodaru svih svjetova. Nije sačekao. On rekao ja sam već pokoren. I onda vidite koliko Allah njega nagradio. I svi muslimani, kršćani, džavrije, svi njega voli, svi njega poštuju, zato što on postao Božji rob. I ako čovjek drži taj Božji putovi, onda Allah kaže sve što pripada vama, to je moje. I kaže šta god vi imate, vi treba da mene poklonite i onda ja ću vas nagraditi za nekoliko više struka. I kada čovjek radi dobro djela, on mora da zna ovo djela treba da bude samo radi Allah. Kao Kur'an kaže, kada vi zakolite kurbani, taj meso i krv ne stigne do Boga. Kako Allah kaže, لَنْ يَنَالَ اللَّهُ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Njihov meso ne stiže do Allaha, niti njihova krv, ali će vaša bogobojaznost stiče do njega. I ako sada tokom mjesec Ramazan, ako mi radimo nešto dobro, ako obavljamo redovno namaz, ako postimo, to ne smije da bude svrh da neko sazna, da ljudi znaju, da ljudi kažu
ti si toliko dan postio, ti si obavljaju namaz, nego to samo bude radi Boga. Inače, ako čovjek radi dobro djela da pokaže ljudima, onda on nema nikakva sevap. I mi jedino možemo da postanemo Božji ispravni robovi kada napustimo ovo ružna djela i, na primjer, ako čovjek laže, dok on ne odstrani laž od sebe, ako neko krade, dok on ne odstrani od sebe taj lopovluk i ne može da njemu bude slast u molitvama, u namazima. Zato što je on pokvario svoj ukus. I ako on hoće da dobi slast od namaz, onda on mora da nastavi da radi dobro djela i da otkloni loša djela i onda, inša Allah, za kratko vrijeme Allah će staviti njemu slast u namaz. Časni Kur'an kaže kako može da vi dobite slast u namaz. Innal hasanate yuzhibna sejiat, zalika zikra li zakirin. Zaista dobra djela uklanjaju loša. Ovo je veliki savjet za one koji daju savjet. Znači, ako mi nastavimo da radimo dobro djela, onda polako loša djela će smanjiti. I običani Mesija a.s. nama dao puno jedan lijep primjer. On kaže kako čovjek kada je zdrav, njemu sve je u redu, ne fali ništa. Ako slomi ruka, onda znači ta je ruka koja je bio za taj svrh što je bio Bog stvorio i ne može da završi svoj posao. I onda njemu boli, njemu bude teško. Isto tako on kaže kada čovjek krene od ovog puta, od Božje puta, onda on ide na stran put. I kako Allah napravio ovo zakon za ovo svijet, isto je taj duhovni zakon. Ako boli zato što čovjek je slomio ruka, njemu fali dok se ne ispravi, dok se ne vrati na pravo mjesto, njemu će smetati na isti način ako je on već odalio od Božije put i onda otišao u mrak i tamo on će zalutati. I to je posljedice od njegov djela. I dok on ne vrati na prikladno mjesto koje Allah želi za njega, on mora da pati. I zato čovjek treba da razmisli u tome, da pokušava da nadvlada na svog šetan i da bi mogao da stigne do taj nivo da onda njemu postane dobro djela kao prirodu. Kao čovjek svaki dan jede, pije, nama ne treba da mi puno razmislimo o tome, samo čovjek jede, pije, obuči, sve stvari što čovjek svaki dan radi, to je postane njegova priroda. I obožavanje isto treba da postane jedan dio priroda za naš život. I onda ne bude teško da čovjek ostane da uzmi abdest. Inače, bude mrsko da ostane samo da uzmi abdest, makar da obavlja namaz poslije toga. I to je taj stvar, ako mi uspimo tokom ovog mjeseca da počnemo da redovno obavljamo namaz i da otklonimo ovo sve grijehe. Ima razne vrste grijehe, neke grijehe su velike koje možda čovjek ne napravi svaki dan. Neki grijehe su kao srednji, neki su sitne, to su razne vrste grijehe. I čovjek ne prati sebe, ne vidi sebe. Šta koliko on nosi bez veze neki teret svaki dan.
Najveliki grije, kako časni Kur'an kaže, je širk, kada čovjek obožava Boga. Kada čovjek obožava mimo Boga. Ali mimo toga, sada na ovo vrijeme ne možemo da nađemo, možda postoji, ali vrlo malo broj ljudi koji obožavaju kipovi napravljene od kamen, od drveta, od nekih takvih predmeta, ali drugi stvari što čovjek dadne prednost umjesto Boga, to postane za njega kao kip. Kao su ovi drugi mnogobožaca, oni božavaju. Znači, ako smo dali prednost za neke svjetske stvari, odstranili Boga, umjesto taj stvar mi radimo nešto svjetski stvar i onda to tada postane kao širk. To je veliki grije. I Allah kaže, on neće oprostiti ako neko napravio širk. Za druge grije, on kaže, on bi oprostio za koga on hoće. Ali mimo toga, koliko čovjek napravi grije za neke sitne stvari, on laže, nekad on vara ljudi, neka ne ispuni obećanje kada on obeća sa nekom. To su sve vrste grije. Kada nekad psuje, kada svađa, to su sve stvari koja malo po malo nagolima na čovjek. I to je takav teret, on ne može da podigne svoje glava. I mi kao vjernik treba da pokušavamo da odstranimo od sve stvari. Časni Kur'an nama kaže, dobro, vama treba bogatstvo od ovog svijeta, vi želite nešto da imate dobro za ovog svijeta, ali vi ne znate šta je dobro za vas i šta je loše za vas. Zato Kur'an nama nauči ovo doa. Rabbana atina fid dunija hasanatam wa fil ahirati hasanatam wa qina azaban nar. Naš Gospodaru, podari nam dobro na ovom svijetu i dobro na budućem svijetu i spasi nas od patnje u vatri. Vidite koliko je završeni doa. Kada se kaže naš Gospodar, Imam Adil Aslam kaže, kada čovjek kaže naš Gospodar, to znači prije on imao razne vrste bogovi, ovo svjetski bogovi. Nekad čovjek misli, ja šta god sam postigao, to sam postigao zbog svoje znanje, zbog svoj posao, zbog svoje prijatelji, zbog ovo odnosa nekim, takvi to stvari. I kada tako čovjek misli, on dadne Božje mjesto za ovo svjetske stvari. To su postani kao razni vrsti bogovi za njega. Ali kada čovjek odstrani od njih i kada on kaže naš Gospodar, kao moj Gospodar, onda to se pokazuje da on sada odstrani od svih bogovi koji su bili svjetski i sada on uzio istinski Bog kao njegov Gospodar i onda od njega on traži podari nam dobro na ovom svijetu. Ja ne znam šta je dobro za mene, šta je loše za mene, šta je dobro za mene, ali neka ti podariš samo ovo što je dobro za mene. I onda na ovo, kada mi čovjek kaže podari nam dobro na ovom svijetu, to obuhvata sve. To obuhvata kuća, stan, porodica, žena, djece, posao, sve stvari. Samo vidite koliko na kratak način Allah nama uputio da tako treba da vi tražite od mene. I onda jedan vjernik ne traži samo ovo svjetske stvari, nego isto on misli za drugi svijet i traži dobro na budućem svijetu. I ako čovjek uspije da dobija dobro na ovom svijetu, inšallah on će dobiti na drugi svijet isto. I odavde počine džennet. I od ovog života isto počine džahannam. I zato sve stvari što nama je potrebno
mi jedino treba da tražimo od Allaha i Allah kaže ja ću vas vam dati ako vi postanete moji robovi. I to je taj stvar koje treba da mi tražimo i kako bi mi tražili, časni Kur'an nama kaže vi treba da sledite naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kur'an kaže kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ti reci ako volite Allaha, ako želite da postanete njegovi robovi, onda sledite mene. Allah će vas voljeti i oprostiti vam vaše grijehe. Vidite koliko je veliki ovo uspjeh. Ako postanete Božji robovi, ako volite Allaha, ako želite da mi hoćemo da imamo ljubav, Božji ljubav, onda je samo postoji jedan način, jedan put da sledite mene, sledite časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda Allah će vas voljeti i oprostiti vam vaše grijehe. Allah najviše prašta i milostiv je. Vidite, ovo su tih neki stvari koji treba da mi primimo, to treba da mi postanemo Božji robovi i ako mi to postanemo, ako mi to stignemo, onda mi bi shvatili zašto Allah nas stvorio, to je naš cilj i onda bez obzira da li ovo mnoštvo ljudi ne postanu Božji robovi i samo jedna mala zajednica ili malo broj ljudi, oni su Božji robovi, oni su odabrani ljudi, onda šta se tiče Božje kraljestvo, to ne fali ništa. I ako je jedan čovjek postao Božji rob, onda on će uspjeti. Ostali, oni će biti u propast. I Allah neće uzeti nikakva briga. Zato Allah kaže kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'akum, moj gospodar uopšte ne brini za vas. Ako vi niste, ne činite dua. Ako niste Božji robovi, onda on uopšte nema nikakva briga. I zato ovo Božji poslanik kada dolazi, onda on stvara jedna zajednica i oni slijedi za taj učenje, onda oni dobijaju taj spas. Neka Allah nama tako uputi da mi postanemo njegovi robovi i on postane naš gospodar i onda mi bi uspjeli, mi bi postigli do vrh i svog života i razlog svog života. I ako čovjek shvati taj stvar, znači on uspio, onda njemu ne fali ništa. Neka Allah tako čini za nas. Assalamu alaikum wa rahmatullah.